Prisustvovali smo origami radionici, video prezentaciji i potpisivanju sporazuma o ukidanju nuklearnog naoružanja koje je održano na Poljoprivredno-prehrambenom fakultetu Univerziteta u Sarajevu. Na Poljoprivredno-prehrambenom fakultetu Univerziteta u Sarajevu upriličena je origami radionica, umijeće savijanje papira, video prezentacija i potpisivanje peticije za ukidanje nuklearnog naoružavanja. Pa inicijativa je krenula od alumni asocijacije Japanske agencije za međunarodnu saradnju i gospodina Hiyoshija, dakle da se napravi izložba posvećena dakle atomskim bombama u Nagasaki i Hirošimi. I evo naravno mi smo se rado uključili, potpisat će se jedna peticija protiv nuklearnog naoružanja i danas će biti organizovana radionica spravljanju figurica od papira, takozvani origami, znači na japanskom. Najveća zainteresiranost od strane mladih je bila za origami radionicu. Tu će biti manje djece, učesnici će biti studenti, znači uglavnom mlađa populacija će biti uključena u radionicu. Izložba je bila postavljena u holu Poljoprivredno-prehrambenog fakulteta Univerziteta u Sarajevu, koja je posvećena godišnjici bacanja atomske bombe na Hirošimu i Nagasaki. Radim za japanski projekat, a ovo je jedna od naših aktivnosti. U pitanju je izložba o atomskoj bombi, koja je bačena na japanski narod. Ona ima za cilj da ukaže na neophodnost ukidanja nuklearnog naoružanja u svijetu. Japanska vlada je potpisnica ugovora o sveobuhvatnoj zabrani nuklearnih pokusa, koja je usvojena od strane Generalne skupštine Ujedinjenih naroda. Tako da mi kao narod Japana dajemo podršku našoj vladi. Izložbu ćemo organizovati u još 4 grada u Bosni i Hercegovini, Srebrenici, Bratuncu, Rogatici, Palama i Sarajevu. Napominjemo, svrha izložbe bila je da apeluje na ljude da uvide štetu prouzrokovanu atomskom bombom kako bi razumjeli neophodnost ukidanja nuklearnog naoružanja u svijetu.